Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje sportske emisije Play Game u izdanju Prima mreže. Utakmicama 17. kola nastavljen je fudbalski šampionat Republike Srpske. Ovu prvenstvenu rundu obilježili su fudbaleri Radnika iz Bijeljine koji su donijeli tri vredna boda sa gostovanja iz Istočnog Sarajeva koji će im dobro doći u borbi za opstanak. Uspješni su bili igrači Borca koji su ostali neporaženi na Koševu, a iznenađenje su priredili fudbaleri Drine iz Vornika koji su remizirali u Mostaru protiv Zrinskog. Slijede kompletni rezultati 17. kola i plasman na tabeli. Sarajevo Borac 0-0, Slavija Radnik 0-4, Zrinski Drina 1-1, Mladost Velež 0-0, Široki Brijeg Željezničar 0-0, Olimpik Vitez 2-0, Čelik Sloboda 2-2 i Travnik Zvijezda 2-0. Prvi je Široki Brijeg sa 38 bodova, dva manje na drugom ima Sarajevo, treći Zrinski 35, četvrti Željezničar 34 boda, peti je Borac sa 31 osvojenim bodom. Začelje tabele 14. Radnik i 15. Zvijezda sa po 13 bodova, a posljednja je Mladost ima 10 bodova. Minulog vikenda počeo je proljećni fudbalski šampionat Republike Srpske. Jesenji prvak iz Trebinja odigrao je nerješeno u Višegradu, a zahvaljujući pobjedama na premijeri Kozara iz Gradiške i Rudar Prijedor sada dijeli prvu poziciju sa Leotarom. Poslije svih rezultata i trenutnog plasmana na prvoligaškoj tabeli možete pogledati izvještaj sa utakmice Krupa Proleter koja je završena remijem. Krupa Proleter 1-1, Rudar Prijedor Mladost 3-1, Drina Hidroelektrane Leotar 0-0, Tekstilac Kozara 0-3, Vlasenica Sloboda Mrkonjić Grad 3-0, Podrinje Sutjeska 1-1 i Napredak Sloboda Novi Grad 5-0. Prva je Kozara, drugi Rudar Prijedor, treći Leotar imaju po 27 bodova. Začelje tabele 12. Napredak i 13. Drina Hidroelektrane imaju po 11, a posljednji Proleter ima 9 bodova. Dosta tvrda i zanimljiva utakmica viđena je na stadionu Krupi na Vrbasu. Domaći su bolje otvorili meč i u 12. minutu su imali sjajnu priliku kada je Obren Cvijanović uz nesebičnu asistenciju Marka Mazalice iz neposredne blizine pogodio prečku. Na isteku prvog poluvremena Krupa je stekla rezultatsku prednost. Kapiten Dragan Vuković je dobro prošao po lijevoj strani, potom je uputio odličan centaršut, a ovog puta je Obren Cvijanović bio precizan za 1-0. Prijetili su domaći fudbaleri i u nastavku susreta. Najbolju šansu za povećanje prednosti imao je Nebojša Stjepanović koji je u 77. minutu iz dobre situacije šutirao pored lijeve stative. 6 minuta prije kraja gosti iz Teslića su zahvaljujući dobroj reakciji Dejana Gavrića uspjeli doći do boda koji će im dosta značiti u borbi za opstanak. U svakom slučaju jedan ogroman bod za ekipu koja je završila prvi dio prvenstva na začelje sa 8 bodova. Momci su ušli danas da odigraju, imali smo izuzetno kvalitetnog protivnika, sigurno koji će biti u borbi za opstanak, a ne u borbi za prvo mjesto, a ne u borbi za opstanak. Pa nama se dešava kao i u jesenjem dijelu prvenstva da kroz igru stvaramo šanse, ne koristimo ih, imali smo tu nesreću da smo 2-3 propustili i na kraju vjerojatno kao kazna nekakva je došao taj izjednačujući gol. Trener tima iz Teslića napomenuje kako su domaći propustili svoje prilike, kao i da je sumnjiv njihov pogodak, te da su njegovi izabranici na kraju zaslužili da ostanu neporaženi. Oni nisu iskoristili neke šanse objektivno koje su imali pogodak, po meni diskutabilan, ali to neka razmišljaju neko drugi. Momci se digli, iskoristili smo od jedno, dvije, tri polušanse u drugom poluvremenu, iskoristili smo jednu, došli smo do, po meni, zasluženog boda. Na kraju prvog poluvremena burno je trenere Proletera protestovao kod sudije Ljubiše Kuvalje iz Srpca upravo zbog pogotka Krupe i nije bio zadovoljan njegovim suđenjem. Čini se da ni domaći nisu zadovoljni ovim segmentom, pogotovo zbog detalja iz 77. minuta kada je po njima propustio da dosudi penal za Krupu. Međutim, ocjenu o suđenju sa ovog meča prepuštaju nadležnima u Fudbalskom savezu Republike Srpske. Vjerovatno će neko iz Fudbalskog saveza Republike Srpske analizirati utakmicu i donijeti nekakve odluke ili nekakve zaključke. S jedne strane, tu je, vidite i po samoj izjavi gostujućeg trenera, i on nije bio zadovoljan, znači neko treba ozbiljno se pozabaviti tim pitanjem, ali naše je da spremimo ekipu, da na sportskom terenu igramo što bolje, a neko drugi će praviti ambijent. U narednom ligaškom kolu fudbaleri Krupe igraju u Gacku protiv Mladosti, dok će Proleter na svom terenu ugostiti Tekstilac iz Dervente. U
Utakmice 17. kola Premier lige Bosne i Hercegovine, kao i mečeve 14. kola šampionata Republike Srpske, prokomentarisat će naš današnji gost, Denis Malešević, trener drugoligaša BSKA, kojem na početku želimo dobroveče. Osim prvoligaša, umeđu vremenu je nastavljena takmičarska sezona i u drugoj ligi Republike Srpske. Grupa Zapad, vaš BSKA, poražen u Donjoj Slatini od ekipe Mladosti sa 3:1. Pretpostavljamo da niste zadovoljni. Da, naravno, nismo zadovoljni. Očekivali smo da ćemo ostati neporaženi na tom gostovanju i da ćemo se još više priključiti ekipi Borca i Šamca koja nam sad bježi 7 bodova. Minulu jesen okončali ste na drugoj poziciji za vodećeg Borca i Šamca. Kakve su ambicije BSKA u ovom dijelu sezone? Pa poslije ovog poraza ambicije u drugom dijelu za BSKA su da ostvarimo što više pobjeda, da ostanemo u vrhu tabele i da pokušamo da se uključimo ponovo u borbu za prvo mjesto. Kada to možemo očekivati u skorije vrijeme? Povratak na prvoligašku scenu BSKA može očekivati, ja se nadam, sljedeće godine. Nije samo do nas, neke stvari i u gradu i u klubu se moraju posložiti da bi mi mogli biti konkurenti ostalim ekipama u drugoj ligi. I ja se nadam da će to već krenuti od sljedeće sezone i da će Banja Luka ponovo imati prvoligaša, a da će taj prvoligaš biti BSKA iz Banja Luki. Da se vratimo mečevima Premier lige BiH. Vidjeli ste rezultate 17. kola. Čini se da su najveće iznenađenje priredili fudbaleri Drine iz Zvornika, koji su osvojili bod u Mostaru protiv aktualnog prvaka Zrinskog, dok je Radnik protutnjao kroz istočno Sarajevo. Pa jeste, Drina je poslije prvog kola koje su igrali kući uzela 3 boda i evo sad u Mostaru su po meni osvojili jedan veliki bod koji im daje realne šanse da ostanu u Premier ligi. Po meni ekipa Zrinskog ima u svom klubu određenih problema. Trener Krstičević koji je došao sad na zimu je pod velikim pritiskom i mislim da su taj pritisak iskoristili fudbaleri iz Zvornika i ja im ovim putem čestitam i nadam se da će ostati Premier ligi. Kažite nam, za svega 4 dana fudbaleri Borca su 2 puta igrali sa Sarajevom na Koševu. Prvo su dobili Sarajlije sa 2:1 u prvom meču četvrtfinala Kupa BiH, a u subotu su u borbi za bodove odigrali bez golova. Vaš komentar i može li Borac u polufinale najmasovnijeg takmičenja, uz podsjećanje da se revanš igra u srijedu u Banja Luci? Da, ja se nadam da Borac može da prođe u polufinale, pogotovo što ima jako dobar rezultat iz prve utakmice. Sigurno da je trener Marinović dobro posložio ekipu, da je dobro prostudirao ekipu Sarajeva. Ja se nadam da će u srijedu poslije utakmice da Borac slavi. Sigurno da je Sarajevo jako težak protivnik, da je bilo koja druga ekipa u BiH, a da nije Sarajevo, ja bih već sad potpisao da Borac prolazi. Međutim, poznato je da je Sarajevo uložila ogromna sredstva u klub i Borac će izuzetno teško biti, ali ja se stvarno nadam da će Borac da prođe dalje. A pretpostavljamo da su ostali rezultati bili očekivani? Pa jeste, bile očekivani su rezultati što se tiče Premier lige i osim tog visokog poraza što ste naglasili Slavi u istočnom Sarajevu. Međutim, ako znamo da je Slavija u 27. minutu ostala bez golmana Lučića, tim je bio fudbalerima Radnika i olakšan put da ostvare pobjedu. Jeste visoka pobjeda, ali sigurno da je Radnik zasluženo pobjedio i da se s ova 3 boda može nadati opstanku u Premier ligi. Prelazimo na komentar utakmice Prve lige Srpske. Da li je za vas iznenađenje Remi Leotara u Višegradu kao i Proletera u Krupinu Vrbasu? U Višegradu ja sam očekivao da Leotar neće izgubiti. Leotar je u samom vrhu tabele i sigurno ima ambicije da se vrati u Premier ligu. Ekipa Drine je nezgodan domaćin, isto u jako teškoj situaciji, bori se za opstanak, međutim, mislim da je realan rezultat i podjela bodova da su realni. Druga utakmica, rekli ste... Proletar u Krupi. Proletar u Krupi. Je po meni iznenađenje da je ekipa Proletara ostvarila Remi u Krupi, pogotovo ako znamo da je Krupa u gornjem dijelu tabele i bila je jedna situacija za Krupu kod rezultata 1-0, pitanje da je sviran penal, šta bi se dalje desilo. Mislim da je to jedno od malih iznenađenja u ovom kolu.
A što se tiče ostalih susreta, kako komentarišete ubjedljive poraze Slobode iz Novog Grada u Donjem Šepku kao i Mrkonjičke Slobode u gostima kod Vlasenice? Pa, po meni oba dva rezultata su iznenađenje. Sigurno je da je Sloboda iz Novog Grada jedna odlična ekipa, međutim, izgubili su u Donjem Šepku. Sigurno da je Šepak dobro radio u ovom prelaznom roku, da se pojača, odradio dobro pripreme i imaju sad poslije ova tri boda realne mogućnost da ostanu u prvoj ligi Republike Srpske. Što se tiče Slobode iz Mrkonjić Grada, mislim da su neočekivano visoko poraženi u Vlasenici, pogotovo kad znamo koliko se pojačali na svim pozicijama, pogotovo ako znamo da nisu igrali u Vlasenici, nek su igrali na terenu u Milićima zbog elementarnih nepogoda. Mislim da je uvjerljivi visok poraz Slobode, međutim ja vjerujem u Slobodu, vjerujem da će se on izvući jako brzo iz ove neugodne situacije. Kozara, Rudar, Prijedor i Leotar trenutno su vodeći na tabeli. Kome dajete prednost u borbi za titulu i plasman u elitu BiH? Pa, svi klubovi, sve tri kluba su bivši premijerligaši. Ja nikome ne dajem sad neku veliku prednost. Imaju po 27 bodova sve tri ekipe, imaju sigurno da gaje ambicije jedni i drugi i treći, imaju svoju neku računicu. Kogod bude, bit će sigurno zasluženo. Ja se nadam da će to baš i učiniti prvenstvo zanimljivim, jer nikad i do sad nije bilo da su tri ekipe podjednake i da se bore za ulazak u Premier ligu i kogod da bude prvi, mislim da će biti realno i zasluženo. Hvala vam na ovom komentaru, želimo vam mnogo dobrih rezultata u nastavku drugoligaškog takmičenja. Fudbalski klub Željezničar iz Banja Luke u saradnji sa sportskim prijateljima iz omladinskog fudbalskog kluba Sport Team nedavno su završili radove na terenu koji sada ima vještačku podlogu. Na otvaranju ovog terena bila je naša ekipa. Na stadionu fudbalskog kluba Željezničar iz Banja Luke prije dva dana otvoren je novi teren sa vještačkom travom, koji je ovaj sportski kolektiv sa dugom tradicijom, koja traje nešto više od 9 decenija, zajednički realizovao sa omladinskim fudbalskim klubom Sport Team, također iz Banja Luke. Obje strane su izuzetno zadovoljne što su uspjele da realizuju ovaj projekat koji je vrijedan gotovo 500.000 konvertibilnih maraka i korist od ovog terena imaće i jedni i drugi. Mi smo realizovali prvu fazu ovog projekta koji se odnosi na sanaciju kompletnog terena gdje je urađena kompletna nova drenaža ispod terena i postavljena nova vještačka podloga. Vještačka podloga je veoma visokog kvaliteta od renomirane firme Deso Sport iz Belgije, za koju ima certifikat FIFA Two Star zvijezdice, što znači da se na ovoj podlozi mogu igrati sve međunarodne utakmice. Mi smo generalno zadovoljni ovom saradnjom, mislim da smo na dobrom putu i nadamo se da će sa ovim terenom naši fudbaleri dobiti maksimalne uslove za rad i da će biti uspješniji nego što su do sad bili. Mislim da je zaslužio Željezničar da bude jedan od klubova koji ima mogućnost razvoja, a mi smo prepoznali u Sport Timu jedan kolektiv koji je fantastičan, koji iza sebe ima tradiciju, koji iza sebe ima jedan drugi način rada, pristupa i svega ostalog, i onda smo u toj nekoj zajedničkoj ideji stvorili te nekakve ugovorne odnose u kojima smo uspjeli da napravimo ovo što smo napravili. Predsjednik OFK Sport Tima naglasio je kako će i dalje raditi na poboljšanju infrastrukture na stadionu. Druga faza je sanacija poslovnih prostorija, u stvari prostorija predviđenih za slačionice, tušave i ostale pomoćne prostorije, kao i izgradnja, u trećoj fazi izgradnja tribina za ovaj isti teren. Planovi su veliki, treba mnogo novca, ali ćemo ići fazno pa kako bude dozvoljavali financijski uslovi, tako da se nadamo da ćemo uspjeti u naredne 2-3 godine da sve što smo planirali da završimo. Prvi čovjek Željezničara posebno je naglasio kako je ovo sve urađeno da bi djeca imali bolje uslove za rad, ali da će zajedno sa prijateljima iz Sport Tima učiniti sve kako bi klince izveli na pravi put. Mi očekujemo od ovih 400 mališane u prvim ligama, očekujemo mališane u Europi, očekujemo svakdje u budućnosti. Vidite da je to stvarno riznica, da je to rasadnik nekih novih mladih igrača koji mi smatramo da ćemo izvesti na pravi put. Radomir Popović, sportski direktor Sport Tima, istakao je kako je u prethodnom periodu dosta toga urađeno u radu sa fudbalskim klincima koji su neki od njih postali i reprezentativci Srbije, a sada kada su dobili još bolje uslove za rad, očekuje i još veći napredak igrača iz ovog tima. Što se tiče naše djece same, znači ovaj teren kad smo već postigli, mi imamo sad 5 reprezentativaca Srbije, znači u uzrasnim kategorijama od 99. do 2000. do 2001. 2002. godište, znači samo taj podatak u onim uslovima da smo to uspjeli napraviti,
E sad, vidit ćemo se za opet za godinu dve, pa ćemo da pričamo, da vidimo da li smo ubrzali igru, da li smo sredili te neke stvari koje imamo u planu. A što se tiče terena, kako smo pored terena, tako smo morali se ojačiti i u stručnom kadru. Na otvaranju novog terena sa vještačkom podlogom prisustvovali su i brojni gosti iz Srbije i Hrvatske, a ovom prilikom su odigrana tri revijalna meča, a akteri su bili Vojvodina iz Novog Sada, Fudbalska akademija Krpan Babić iz Osijeka i domaćin Sport Team. Odigrano je pretposljednje kolo u regionalnoj ABA ligi u kojem su košarkaši Crvene zvezde savladali Gokeu Laktašima i na taj način prekinuli uspješnu seriju tima iz Aleksandrovca. U ovom trenutku je izvjesno da će Crveno-Bijeli sa prve pozicije startovati u play-offu, dok će posljednje kolo odlučivati ko će biti drugi, treći i četvrti, a u igri su ostali Budućnost, Partizan i CDVita. Evo rezultata odigranih mečeva 25. kola. Partizan Zadar 87-53, Igokea Crvena zvezda 80-85, CDVita Budućnost 80-70, Krka Solnoki 61-71, MZT Cibona 78-65, Metalac Megalex 86-83 i Levski Olimpija 56-78. Crvena zvezda je prva sa 48 bodova, druga Budućnost, treći Partizan po 43, a četvrta CDVita ima 42 boda. Na začelju pretposljednji MZT sa 32, a 14. Levski sa 26 bodova. Još jedan vrijedan triumf zabilježili su košarkaši Varde Hidroelektrane u Ligi 12 Bosne i Hercegovine i sve su bliži luci spasa. Neprijatno iznenađenje navijačima u Trebinju priredili su košarkaši Leotara koji su izgubili od Kaknja. Sa ovog meča možete vidjeti izvještaj, ali prije toga saopštit ćemo vam rezultate 21. kola. Leotar Kakanj 77-84, Spars Građanski 86-65, Varda Hidroelektrane Heo 76-70, Široki Mladost 87-68, Sloboda Čelik 76-64 i Bosna Royal Zrinski 97-99. Spars je prvi sa 40 bodova, drugi Leotar ima 35, bod manje na trećem Široki, četvrta Sloboda, peti Zrinski i šesti Kakanj imaju po 33 boda. Pretposljednji je Čelik sa 27 bodova, a bod manje na posljednjem ima Sarajevska Bosna. U utakmici pretposljednje kola prvenstva Bosne i Hercegovine Liga 12, košarkaši Kaknja upisali su svoju 12. pobjedu sezone i to u Trebinju protiv drugoplasiranog Leotara. Rezultat meča 77-84. Prvi poraz na domaćem terenu neće poremetiti ovo sezonske ambicije trebinskog tima, koji je još ranije obezbijedio plasman u razigravanje Lige 6. Trener gostujuće ekipe bio je više nego zadovoljan, prije svega snažnom voljom svojih igrača da dođu do pobjede u Trebinju. Mislim da je Leotar imao i preko 20 skokova u napadu, što je neviđeno. Oni su imali puno napada, više od nas. Međutim, kvalitetnom obranom, dobrim trčanjem, tranzicijom, raznolikosti u napadu, uspjeli smo u važnoj utakmici pod velikim pritiskom da dobijemo. Nažalost, mi još ovisimo o drugim rezultatima. I sa 13 pobjeda i sa eventualnom pobjedom kući koju svi tražimo i očekujemo, opet ovisimo o nekim drugim rezultatima. Ovi moji momci sigurno zaslužuju da idu u ligu. Ligu 6, vidjeli ste sami, tu postoji neki kvalitet, nadam se da ćemo biti nagrađeni nekim drugim rezultatom koji će otići u našu korist. Trener domaće ekipe Dragoljub Videčić istakao je zabrinutost nakon susreta i dodao da problem u igri Leotara postoji još od povrede Šakotića, ali da su tek porazi od Kaknja i Varde bili ubjedljiva opomena na krizu igre, sa kojom Trebinci dočekuju najvažnije utakmice u završnici prvenstva. Videčić je istakao da je za neprepoznatljivu igru njegove ekipe na sinoćnjem susretu velikim dijelom zaslužna i ekipa Kaknja, koja je u Trebinje stigla maksimalno motivisana i dobro taktički pripremljena da iskoristi sve slabosti protivnika. Nastavljena su dešavanja u šampionatu BiH za košarkašice. Jedinstvo je ostvarilo još jednu pobjedu i sada Tuzlanke čvrsto koračaju ka tituli, a izdvajamo i trijumf košarkašice Orlova u Sarajevu protiv domaćeg Željezničara. Kompletni rezultati 16. kola.
Željezničar Orlovi 60-67, Banović Jedinstvo 68-84, Rudar Sloboda 81-50, Impuls Bugojno 78-64 i Brčanka Mladi Krajišnik 73-58. Jedinstvo je prvo na tabeli sa 30 bodova, bod manje imaju Orlovi treći Rudar sa 25 osvojenih bodova, dok je posljednji Mladi Krajišnik sa 18 osvojenih bodova. Košarkaši Radnika pobijedili su Studentu u utakmici 18. kola šampionata Republike Srpske i zadržali lidersku poziciju na tabeli, a u derbiju kola Banja Lučki Borac je očitao lekciju gostima iz Foče. Prije izveštaja sa ovih mečeva, prvo ćemo vam saopštiti kompletne rezultate. Borac Sutjeska 90-66, Radnik Student 82-72, Rogatica Kozara 82-54, Drina Birač Bratunac 84-80, Predvar Teslić 86-55 i Gacko Rudar 78-84. Prvi je Radnik sa 33 osvojena boda, druga Rogatica ima 29, treći Bratunac sa 26 bodova. Pretposlednja je Drina Birač sa 19, a posljednje Gacko ima 16 bodova. Radnik nastavlja da pruža odlične partije u prvoj ligi Republike Srpske. Bijeljinski košarkaši i poslije 17 odigranih utakmica i dalje imaju samo jedan poraz. 16. pobjedu igrači Radnika ostvarili su na svom terenu protiv dobre ekipe Studenta iz Banja Luke, koja je na subotnjem meču pokazala da možda zaslužuje i više od trenutne 9. pozicije na tabeli. Studenti su dobro namučili ove sezone dominantnu ekipu Radnika i skupo prodali svoju kožu pred već po običaju malim brojem gledalaca u bijeljinskoj dvorani osnovne škole Vuka Ređić. Domaći, iako značajno oslabljeni neigranjem kapitena Lontoša, koji je doživio neugodnu povredu i vjerovatno završio ovu sezonu, ušli su u ovaj meč kao favoriti i na početku meča taj status su i opravdali. Igrajući agresivno u odbrani i kreativno u napadu, Radnik je u prvih par minuta napravio razliku, ali onda uslijedio blagi pad tempa, pa je prva četvrtina završena vođstvom domaćih od 4 poena 16-12. Drugi period, druga priča. Studenti bolje izgledaju na parketu kao oslobođeni od pritiska koji su osjećali na početku meča, brzo poravnavaju rezultat i u jednom trenutku dolaze u vođstvo. Dosta jako su se igrale odbrane u ovom dijelu igre, ali su i strijelci bili raspoloženi. Radnik je u tim trenucima dobrim šutem za 3 poena uspio da zadrži priključak sa raspucanim gostima, te se na poluvrijeme odlazi sa nerišenim rezultatom 37-37. Ista slika viđena je i u nastavku. Tvrda i požrtvovana igra na obje strane. Radnik još uvijek nije uspjevao da napravi značajniju razliku, a gosti su u tim trenucima izgledali kao ekipa iz vrha tabele. Nešto slabija realizacija Radnika i dobra igra gostiju ostavila je otvorene karte pred posljednju četvrtinu u koju se ušlo sa jednim poenom prednosti za domaće 61-60. U posljednjih 10 minuta Radnik je pokazao da se zasluženo nalazi na čelu prvoligaškog karavana. Uzeli su domaći konce igre u ruke i nisu dopustili gostima više od 12 poena u ovom periodu. U napadačkim akcijama prednjačili su novi kapiten Radnika Kokoruš i krilni centar Bijeljinaca Živanović. Domaći su ubrzo napravili razliku dovoljno za mirnu završnicu, ali ne i za oproštajnu igru. U konačnom zbiru 10 poena razlike za Radnik 82-72. Ovom pobjedom Radnik nastavlja svoj put ka elitnom takmičenju BH Košarke sa 3 pobjede više u odnosu na najbližeg pratioca ekipu Rogatice, koja je ovog vikenda ubjedljivo slavila protiv Kozare iz Gradiške. Ekipa Studenta i dalje pri dnu tabele, 9. pozicija im garantuje opstanak u ligi, ali moraće Banja Lučani češće da ponavljaju partije kao ovu iz Bijeljine kako bi osigurali prvoligaški status i do godine. Tokom cijele utakmice Banja Lučani su dominirali na parketu sportske dvorane Borik protiv renomiranog tima iz Foče i na kraju su, više nego zasluženo, stigli do vrijednog trijumfa. Treba istaći kako se očekivao mnogo neizvjesnih susret između ova dva rivala, ali su igrači trenera Drage Karalića pružili sjajnu partiju, iz minuta u minut su povećavali rezultatsku prednost koja je na kraju iznosila 24 poena, 90-66. Poslije prve četvrtine bilo je 22-17, a nakon poluvremena domaći su imali prednost od 13 poena razlike, 44-31. I već je tada bilo jasno da neće dozvoliti nikakvo iznenađenje i da će osvojiti cijeli plijen u ovom ligaškom okršaju. I preostalih 20 minuta igre u potpunosti je pripao košarkašima Borca, u čijim redovima se posebno istakao dvojac Milan Davidović sa 20 pogodaka i Peđa Lančar koji je dao 17 poena, dok je u redovima Sutjeske nešto bolji utisak ostavio Ivan Radović sa 20 ubačenih poena.
Treba spomenuti kako je strateg Banja Lučana pružio priliku svim igračima, a samo Sergej Pucar i Dušan Vukelić nisu imali sreće da se upišu u strijelce, ali su pokazali da se i na njih može računati. Naredni prvenstveni susret Prve lige Republike Srpske, košarkaši Borca, trebalo bi da odigraju naredne subote 21. marta, također u sportskoj dvorani Borik, i to sa ekipom Kozare, a u pitanju je ranije odgođena utakmica iz 14. kola. Rukometaši Vogošće pobijedili su u derbiju do ovog kola vodeći izviđač, a to su iskoristili igrači Čelika iz Zenice koji su bili bolji od Zrinskog te su ponovo preuzeli vrh tabele. Aktivne su bile i rukometašice i nema sumnje da će se voditi mrtva trka između Gruda i Liđe za titulu, a ovom treba dodati kako je ženski rukometni klub Vrbas izbačen iz premijer ligaške konkurencije. Čelik Zrinski 37-26, Gradačac Prijedor 26-26, Dervinta Krivaja 35-25, Konjih Bosna Visoko 22-22, Bosna Sarajevo Lokomotiva 39-32, Sloboda Gračanica 29-22 i Vogošća Izviđač 28-19. Prvi je Čelik sa 44 boda, bod manje na drugoj poziciji ima Izviđač, Dervinta treća ima 40 bodova. Pretposljednja je Krivaja sa 16 bodova, a na začelju je Lokomotiva ima samo 3 boda. Katarina Borac 27-23, Bihać i Liđa 24-25, Krivaja Mira 24-18, Grude i Zviđač 34-26, Goražde Zrinski 23-26. Lokomotiva je u ovom kolu bila slobodna. Na tabeli vode Grude i Liđa imaju po 33 boda, pretposljednji Borac sa 6 bodova, a posljednja ekipa Bihaća ima na svom kontu 3 boda. Utakmicama 14. kola završen je šampionat Republike Srpske za odbojkaše u kojem su igrači Ljubinja osvojili titulu i plasman u Premier ligu BiH. Istovremeno je okončano prvenstvo u ženskoj konkurenciji. Nove prvakinje su odbojkašice Dervinte koje će od naredne jeseni igrati u Premier ligaškom rangu takmičenja. Pregled svih rezultata nakon toga uslijedit će izvještaj sa utakmica između odbojkašica Jahorine i Laktaša. Rezultati 14. kola Prve lige Republike Srpske za odbojkaše: Crvena Zvijezda Majevica 3-0, Ljubinje Maglić 3-1, Gradička Drina 3-2, Student Tempo 0-3. Ovaj meč registrovan službenim rezultatom. Šampionsku titulu osvojili su odbojkaši Ljubinja i na taj način i plasman u Premier ligu BiH sa 39 bodova. Na posljednjoj poziciji je Majevica sa svega 5 bodova. Evo i rezultata posljednjeg 18. kola Prve lige za odbojkašice: Jahorina Laktaši 3-1, Slavija Hercegovac 3-2, Crvena Zvijezda Maglić 0-3, Dervinta Mladost 3-0 i Stakorina Glasinac 3-0. Prvo mjesto osvojile su odbojkašice Dervinte sa 46 bodova i na taj način izborile plasman u Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Posljednja je Mladost sa svega 12 osvojenih bodova. Odbojkašice Jahorine su počele dobro meč i bez velikih problema dobile prvi i drugi set. U trećem setu pada koncentracija domaće ekipe, što gosti iz Laktaša koriste i smanjuju prednost na 2:1. Međutim, Paljanke se u četvrtom setu bude i dobijaju meč sa rezultatom 3:1. Mogu istaći da sam u toku sezone imao velikih problema i oko igračkog kadra i oko finansijskih sredstava. Ti ljudi koji rade u upravi, znači, definitivno crpe maksimum napora bez ikakve koriste, znači zalažu se, odvaju svoje dragocjeno vrijeme da bi nam pomogli, da bi nas ispoštovali, i to je ono jedino što sad mogu istaći pozitivno, da smo opstali, da se takmičimo jedini u sportskoj dvorani Peki, znači da se takmičimo u Prvoj ligi Republike Srpske, i da nam je glavni sponsor opština Pale, bez tih sastava definitivno bi nestali. Znači, oni nas podržavaju, sad smo nam obezbijedili dobre uslove rada, dobili smo i kancelariju koju će tako Bog da danas posjetiti, malo smo je opremili, tako uglavnom nadamo se u idućoj sezoni da će nam opština Pale i načelnik malo više izaći u susret, jer smo u ovoj teškoj situaciji uspjeli da prebrodimo sve probleme. Najbolji pojedinci u odbojkaškom klubu Jahorina bili su korektor Veselinka Sljepčević, borbeni libero Natalija Filipovac te mlada Nikolina Klačar. Prvi dio sezone nisam igrala, a drugi dio sezone je prošao dobro. Relativno pobijedili smo sve utakmice otkako sam se vratila. Ekipa iz Laktaša je debitant u Prvoj ligi Republike Srpske. Te peto mjesto koje su zauzele za njih je zadovoljavajuće, te se nadaju da će, s obzirom da su najmlađa ekipa Odbojkaškog saveza Republike Srpske, u sljedećoj sezoni ostvariti bolje rezultate.
Odbojkaški klub Laktaši je prošle godine bio prvak druge lige i mi debitujemo ove godine u prvoj ligi. Ne mogu da ne budem zadovoljan jer smo trenutno peti na tabeli, što je svakako uspjeh za jednu ekipu koja prvi put se takmiči u prvoj ligi Republike Srpske. Također moram da kažem da je Odbojkaški klub Laktaši osnovan prije 4 godine i za tako kratko vrijeme smo uspjeli da napravimo odlične rezultate. Naš klub ima oko 120 članova, od kojih 60 djevojčica uzrasta od 8 do 10 godina, što je svakako predstavlja za nas veliki uspjeh. Prvi put smo u prvoj ligi i nismo očekivali, ovo je sasvim dobar rezultat za nas, pošto 2 godine smo se takmičili, 2. godinu smo ušli u prvu ligu i za nas je neki cilj bio čisto da ostanemo u prvoj ligi, međutim peti smo na tabeli, što je iznenađujuće, kažu neki da smo mogli bolje, ali za nas je to sasvim okej. Ekipa koja se plasirala u Premier ligu Bosne i Hercegovine je ekipa Odbojkaški klub Dervent. Odbojkaški klub Jahorina pobjedom nad ekipom iz Laktaša osigurala je opstanak u prvoj ligi Republike Srpske, dok je Odbojkaški klub Laktaši zauzeo 5. mjesto u ovom takmičenju. Povodom 22. aprila, dana oslobođenja grada Banja Luka, i ove godine bit će održan tradicionalni turnir u kuglanju, koji je međunarodnog karaktera. Da bi što spremnije dočekali ovo prestižno takmičenje, organizatori su uveliko počeli sa pripremama. Više ćete saznati iz prijedloga koji upravo slijedi. Ljubitelji kuglanja u gradu na Vrbasu i ove godine imaće priliku da uživaju u zanimljivom takmičenju koje će se održati 18. aprila u kuglani na Laušu. Učešće na ovoj smotri potvrdili su Mak Petrol iz Makedonije, Sport Podbrezova iz Slovačke, Beogradska Crvena zvezda i naravno domaći sastav Borca, inače višestruki šampioni Republike Srpske i BiH. Tim povodom formiran je organizacioni odbor od 13 članova, za predsjednika je izabran Manuela Zrnić, direktor javne ustanove Sportski centar Borik, za potpredsjednika Srđan Amidžić, dok će Dušan Kudra obavljati ulogu direktora turnira. Iskustvo koje smo do sada imali u organizaciji MBC turnira sa kuglaškim klubom Borac pokazuje da je ovo dobra kombinacija, da sa suorganizacijom i oslanjem jedni na drugi možemo napraviti dobru priču kad je u pitanju kuglaški sport. Zadovoljstvo sa Borikom zajedno organizujemo, bit će 4 ekipe i 12 kadeta, plus 4 gosta turnira koji su do sada imali zasluge svoje, tako da će nadmetanje među 34 takmičara biti veliko da bi se osvojili. Također isto među 12 kadeta koji su bitni, to su djeca rođena posle 1.7.1996. godine. Uskoro je i kadetsko prvenstvo svijeta u maju, pa taman im je ovo dobra provjera i priprema. Manuela Zrnić je naglasio kako je ovo takmičenje značajno kako za grad Banja Luku, isto tako i za javnu ustanovu Sportski centar Borik. U pitanju grad Banja Luka, samim tim što je uvršteno u program obilježavanja dana grada, znači da je to značajna manifestacija sportska koja doprinosi promociji grada Banja Luke, a i razvoju kuglaškog sporta. Kad je u pitanju javna ustanova Sportski centar Borik, mi izražavamo svoje zadovoljstvo što smo suorganizatori, na neki način pomažemo kuglaškom klubu Borac da svake godine što uspješnije organizuje sam turnir. Direktor ove tradicionalne smotre, Dušan Kudra, baš kao i predsjednik organizacionog odbora Manuela Zrnić, najavljuju kako će ovo biti jedan od najkvalitetnijih turnira koji je ikada održan u glavnom gradu Republike Srpske. Izuzetno kvalitetan, održava svoju tradiciju koju ima već 19 godina. Mislim da će biti najkvalitetniji ove godine. A ovo kadeta što se tiče dolaze reprezentativnost, tim što će se takmičiti pojedinačna reprezentacija Srbije, koja je aktuelni svjetski prvak u toj kategoriji kadeta, reprezentacija Slovenije i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Po svakom slučaju, mi svake godine imamo sve kvalitetniji i kvalitetniji turnir, za očekivati je možda čak i da padne rekord kuglani. Dušan Kudra, koji je alfa i omega kuglaškog kluba Borac, ističe kako su u ovom sportskom kolektivu u minulom periodu dosta pažnje posvetili radu sa mlađim selekcijama, od kojih u narednoj sezoni očekuje još bolje rezultate. Mi smo u posljednje 3 godine forsirali mlađu ekipu koja bi trebala u idućoj sezoni da dođe do izražaja. Koliko će to biti, mi očekujemo plasman u Evropu. Ovu tradicionalnu 19. po redu kuglašku manifestaciju i ove godine podržat će Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske, grad Banja Luka i nekolicina sponzora. U vikendu koji je za nas u Trebinju je održano zanimljivo takmičenje u džudou.
Prilog sa ovog takmičenja pripremila je naša koleginica Tanja Tomić. Na Međunarodnom judo kupu u Trebinje 2015, petom memorijalu Miloš Mrdić, učestvovalo je 595 takmičara iz 61 kluba iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Organizatori turnira ističu zadovoljstvo odzivom, ali i kvalitetom prikazanih borbi. Judo klub Leotar je nastupio sa 80 svojih najmlađih članova i kao što već imamo rezultate, postižu odlične rezultate. Tehnički organizator ovoga turnira je judo klub Leotar, a sponzor kao i svih godina do sada grad Trebinje, što im se zahvaljujemo jer bez njihove pomoći ne bi mogli da napravimo tako jak turnir, pa kad uzmemo vozače, takmičare, trenere, sudije, skoro 1000 gosti je došlo za ovaj vikend u Trebinje, što se mora priznati da je jedan veliki broj. Judisti Leotara osvojili su 27 medalja, 9 zlatnih, 6 srebrnih i 12 bronzanih. Zadovoljni su bili i gostujući klubovi iz susjedne Srbije i Hrvatske. Pored masovnosti mogu istaći da je dosta kvalitetan. Ovdje vidim i također gosti iz inostranstva i važno je napomenuti da se ovdje radi dosta s evropskim stilom i da su borbe dosta kvalitetne. Ja sam prezadovoljan što se tiče učešća mojih takmičara i mogu reći da oni samo idu uzlaznom putanjom, a veoma važno je da mi imamo jednu zajedničku saradnju sa judo klubom Leotar iz Trebinja i da mi zajedničkom voljom i zajedničkom radom guramo sve to. Mi godinama posjećujemo ovaj turnir, sve pohvale organizatoru, masovnost velika, velika konkurencija i mislim ko prođe ovaj ventil, odnosno filter, da može ostvariti na državnim natjecanjima uzimati medalje. Trebinski džudisti ekipno su bili najbolji u konkurenciji poletaraca, starijih pionira i kadeta, dok su u juniorskoj konkurenciji bili treće plasirani. Uspjeh na turniru zabilježili su i takmičari iz Berkovića. Sestra Aleksandre Samardžić, Anđela, osvojila je srebrnu medalju. Zato što je ovo jedan od najjačih turnira u Bosni i Hercegovini i čak i šire, dolaze mnogi takmičari iz ostalih zemalja. Ja sam zauzela drugo mjesto, što je svakako odlično. Ovo je turnir tradicionalno dobar, jedan od najboljih u Bosni i Hercegovini, možda čak i u regionu. Ovdje se okupljaju takmičari iz nekoliko država, iz regiona. Dakle, najbolji takmičari, jer je to period, to je vrijeme pred zvanična takmičenja, ovo je maltene priprema za zvanično takmičenje, ako ne čak i generalna proba za državna i republička prvenstva. Turnir se održava u znak sjećanja na tragično preminulog mladog trebinskog džudiste Miloša Mrdića. Predstavnici ekipa učesnica i ove godine tradicionalno su posjetili Mrdićev grob, gdje su položili cvijeće. Borbe su izvođene u konkurenciji poletaraca i mlađih pionira, a vještinu i spretnost pokazali su i stariji pioniri, kadeti i juniori. Na Jahorini je održano otvoreno prvenstvo BiH u slalomu i veleslalomu u kategoriji D1 i D2 te u kategoriji stariji cicibani. Organizatori ovog takmičenja bili su Smučarsko-planinsko društvo Jahorina i Smučarski savez BiH. Prvog dana na olimpijskoj stazi Prača takmičilo se u disciplini veleslalom. Strahinja Šukanović iz Smučarskog kluba Jahorina i Elvedina Muzaferija iz Smučarskog kluba Bosne i Hercegovine pobjednici su trke u disciplini veleslalom kategorija D1. Drugo mjesto u konkurenciji muškaraca D1 osvojio je Martin Kamenica iz skijaškog kluba Naš tim, a treće Belmin Godinjak iz ski kluba Bjelašnica. U ženskoj konkurenciji su drugo i treće mjesto osvojile skijašice Smučarskog kluba Jahorina, Maja Tadić i Anastasija Drinjak. Pobjednici u kategoriji D2 su Harun Kunarac iz ski kluba Sarajevo i Nina Petrović iz Smučarskog kluba Jahorina, dok su drugu, odnosno treću poziciju osvojili Alić Esma i Harun Mulaomerović iz ski kluba Bjelašnica, te Ajlin Zuhrić iz skijaškog kluba Naš tim i Luka Lolović iz skijaškog kluba Jahorina. Jučerašnja sam, možda, ne znam, više sam zadovoljna zašto sam završio treći, ali opet ja nisam trenirao dosta dugo, pa sad je ovo super za mene. Danas sam lošije vozio, ali završio sam četvrti. Dobro je bilo.
U kategoriji Stari Cicibani pobjednici su bili Nikolina Dragoljević i Milivoje Mačar iz skijaškog kluba Jahorina, dok su među mlađim Cicibanima bili najbolji Ana Đokanović, također iz ski kluba Jahorina, i Amra Hamidović iz skijaškog kluba Iliđa. Drugog dana vožen je slalom, a najbolji su bili Belmin Godinjak iz ski kluba Bjelašnica i Elvedina Muzaferija iz ski kluba Bosne i Hercegovine u kategoriji D1. Drugo mjesto u muškoj kategoriji osvojio je Strahinja Đokanović iz ski kluba Jahorina, a treće Matin Kamenica iz ski kluba Naš tim. U ženskoj kategoriji drugo mjesto osvojila je Anastasija Drinjak, a treće Maja Tadić, obje iz ski kluba Jahorina. Jučerašnja mi je bila super, danas je lijepo vrijeme, staza super, dobro je bila. Jučerašnji rezultat mi je bio dobar, ali danas sam mogla i bolje, ali zadovoljna sam. Kakva je staza po tebi bila? Pa dobro je, lijepo je vrijeme, tvrda je staza. U kategoriji D2 pobjednici su Harun Kunovac, ski klub Sarajevo, i Nina Petrović iz ski kluba Jahorina. Članovi ski kluba Bjelašnica, Harun Mulaomerović i Salih Hasanbegović, osvojili su drugo i treće mjesto u muškoj, a Esma Alić i Aisha Kantradžić iz istog kluba u ženskoj konkurenciji. Prezadovoljna sam, uči sam bila prva, danas također. Ovo je državna takmičenja, što znači da sam državni prvak i stvarno sam prezadovoljna. Staza je bila odlična i tako. Kako te za tebe bila ova sezona? Stvarno, mislim, jedna od najboljih sezona što se tiče ovih uspjeha. U Bosni i Hercegovini i u Srbiji prva uvijek i tako. Prezadovoljna, stvarno sam prezadovoljna. U kategoriji Cicibana najbolji su bili Nikolina Dragoljević i Milivoje Mačar iz ski kluba Jahorina. Takmičenje proteklo bez ikakvih problema, a učešće je prvog dana uzelo 100, a drugog 70 takmičara iz Bosne i Hercegovine. Organizator otvorenog prvenstva Bosne i Hercegovine u slalomu i vele slalomu su Smučarsko-planinarsko društvo Jahorina i Smučarski savez Bosne i Hercegovine. Prilog iz skijanja bio je posljednji za večerašnje izdanje Play Game-a. Želimo vam laku noć uz prijedlog da i dalje ostanete uz naš program.